Poslovni sajam Poslovni susret je mini sajam start-up kompanija koji organizuje Razvojna agencija Srbije u partnerstvu sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj u okviru projekta Razvoj privatnog sektora, a u cilju jačanja regionalnih veza održava se u hotelu Pašina Česma. Poslovni sajam je okupio 120 preduzeća iz Srbije, Makedonije, Bugarske i drugih zemalja iz regiona u cilju promocije privrednih aktivnosti, proizvode i usluga, razmene ideja, uspostavljanje novih poslovnih kontakata i povezivanje potencijalnih poslovnih partnera. Događaj se organizuju u saradnji sa regionalnim razvojnim agencijama Jablaničkog i Pčinjskog okruga, Sandžaka, Zlatibora i regionalnom agencijom za prostorni plan i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga. Podrška razvoju privatnog sektora u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji predstavlja projekat koji realizuje projekat podrška razvoju privatnog sektora vredan je 4.100.000 dolara, a finansiraju ga Sjedinjene Američke Države preko misije Američke agencije za međunarodni razvoj, a sprovodi se u 3 grada i 9 opština: Leskovcu, Vranju, Novom Pazaru, Preševu, Bujanovcu, Medveđi, Raškoj, Sjenici, Tutinu, Priboju, Prijepolju i Novoj Varoši. Mala firma imaju potencijal da budu konkurentni van svoje lokalna zajednica, ali da bi danas bila konkurentna na tržištu, firma bez obzira na veličinu moraju da posluju efikasno. Isporučuju proizvode koje ispunjavaju ili nadmašuju tržišni standard i moraju da budu pouzdani partneri koji ispunjavaju zahtjeve kupaca. Cilj poslovnih susreta i samog projekta predstavlja povećanje prodaje, unapređenje izvoza i kreiranje novih radnih mesta, a 2016. godina je proglašena godinom preduzetništva. Danas je veliki skup za grad Leskovac, ali ne samo za grad Leskovac i za region u kome vi živite, u kome se nalazite. S obzirom da je ovo i regionalnog karaktera, onda sve oni koji su povezani sa vašim kompanijama i koji zajednički rade sa vašim porodicama nas u stremljenju da postignete bolje poslovne rezultate, a kao rezultat toga da bolje i kvalitetnije živite, jeste najvažniji efekat današnjeg skupa i zajedno sa svim onim poslovima i aktivnostima koje su rađene u prethodnom periodu, tako danas zaključno sa ovogodišnjim sajmom, sa ovih 165 preduzeća, ali sa svih gotovo 200 preduzeća koje su učestvovale u ovom projektu. Ovaj projekat jeste urađen u značajnu i najveću podršku Američkog naroda, odnosno Agencije za razvoj USA, i ja im se lično zahvaljujem ime toga. I ovaj projekat nije danas i nije samo ovaj sajam, nego traje 3 godine i daje značajnu podršku onome što smo mi negde u prethodnom periodu izgubili. U Leskovcu je na ovaj način podržano 17 malih i srednjih preduzeća i preduzetnika, 8 grantova i u oblasti omladinskog i ženskog preduzetništva i 1 klaster. Razvoj malih i srednjih preduzeća je od suštinskog značaja za jačanje privrednog ambijenta i ekonomskih prilika u čitavom Jablaničkom okrugu. To je naročito važno ako imamo u vidu da mala i srednja preduzeća čine 90% svih privrednih subjekata u našem gradu. Zato nastojimo da ostvarimo neposredan kontakt sa privrednicima, osluškujemo njihove potrebe i probleme, ali i olakšamo da njihovo poslovanje i njihovi privredni subjekti rade punim kapacitetom. U stvaranju poslovnog udruženja veliku ulogu ima i Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo. Bez čije pomoći pojedine ideje ne bismo uspeli da realizujemo. Tu su i strane agencije poput USAID-a, koja kroz projekte podrške malim i srednjim preduzećima doprinosi jačanju brojnih privrednih delatnosti na jugu Srbije, i ja se ovom prilikom njima zahvaljujem. Naš cilj je jačanje poslovnih veza putem kojih ćemo pokrenuti progres, ali i doprineti razvoju privrede Leskovca i okoline. Kada je reč o Jablaničkom i Pčinjskom okrugu, 68 malih i srednjih preduzeća i preduzetnika, 17 firmi u oblasti omladinskog preduzetništva i 2 klastera dobilo je finansijsku i nefinansijsku podršku. Imate poziv da nas koji smo dovoljno neprimetni, a tu među vama stalno, u svakom trenutku, u najboljem momentu za vas pozovete i da tražite od nas podršku i pomoć svake vrste. Mi nismo oni koji samo implementiraju projekte. Mi smo oni koji žive sa vama, mi smo oni koji se raduju vašim uspesima
i oni koji se mnogo sekiraju zbog svake prepreke koju vi kao preduzetnici i kao vlasnici preduzeća imate. Mi smo oni koji žele da vam svoje znanje stave svakodnevno na raspolaganje. U ovom trenutku želim isto da kažem da osim što sam ja stvarno danas srećna zbog toga što vas sve vidim ovde, zapamtite ovakve trenutke i tražite od nas da organizujemo više ovakvih susreta. U tri grada i 9 opština selektovana su 122 mikro, malih i srednjih preduzeća koja su dobila finansijsku podršku u vidu opreme i učešće na sajmovima, kao i nefinansijsku podršku u vidu obuka, konsultinga i mentoringa. Ovom prilikom je nagrađeno 17 malih i srednjih preduzeća sa juga Srbije koja su dobila bespovratna sredstva namenjena brojnim oblastima od kreativnog dizajna do efikasnog agrobiznisa. Njihovi biznis planovi su se istakli u odnosu na 66 u ovom regionu po svojoj održivosti i kreiranju novih radnih mesta. Zavod za javno zdravlje u Leskovcu proglasio je epidemiju salmonelu u 5 od 10 vrtića predškolske ustanove Vukica Mitrović u Leskovcu, od koje je obolelo više od 20 dece. Najviše obolelih je u vrtiću Lane, a zaražena su i deca u vrtićima 1001 Radost, Kolibri, Cvrčak i Cicivan. Analize uzetih uzoraka briseva još traju i rezultati bi trebalo da budu poznati do kraja nedelje. Ovo je inače prva veća epidemija u leskovačkim vrtićima od 1998. godine, kada je preko 200 dece bilo zaraženo šigelom. Trovanje salmonelom je prilično česta pojava, ali koliko nas zaista zna šta je to salmonela? To je bakterija koja živi u crevnom traktu ljudi i životinja. Ako ste zaraženi salmonelom, imaćete dijareju, groznicu, osjećati mučninu i stomačni bol. Simptomi najčešće počinju da se javljaju 12 do 72 sata posle infekcije. Svako može dobiti salmonelu, piše na sajtu Zavoda za javno zdravlje Leskovac. U većini slučajeva to nije ozbiljno oboljenje sa težim posljedicama. Čovek je važan činilac u izazivanju masovnih trovanja salmonelama. Osoblje zaposleno na pripremi hrane u kuhinjama javnih ugostiteljskih objekata, menzama, dečijim vrtićima, bolnicama i sl. Može, ako se ne pridržava strogih higijenskih načela pri pripremi hrane i nosilacih lica, izazvati epidemije salmonela. Dobra termička obrada prehrambenih namirnica najvažniji je postupak u prevenciji salmoneloze, čak je i kad je reč o primarno zagađenoj hrani, sirova piletina. Termički obrađena hrana ne sme se ostavljati za drugi obrok, posebno ne u objektima javne ishrane. Ako se hrana čuva izvan hladnjaka najduže 3 do 4 sata, mora se čuvati na sobnoj temperaturi iznad 60 stepeni. Hranu treba zaštititi od insekata, najčešće muva. Ako želimo sprečiti kontaminaciju već pripremljenih namirnica, radne površine, pribor i ruke osobe koja priprema hranu, moraju biti mikrobiološki čiste. Treba izbjegavati pripremu poslastica od termički neobrađenih jaja. Kako salmonele dospevaju u kuhinju? Na termički neobrađenoj živini, delovima živine i njihovim iznutricama, na termički neobrađenom i mlevenom mesu, ribi i morskim plodovima, na ljusci jaja i u jajima, u crevima čoveka i životinja i u stolici ljudi i izmetu životinja. Posebnu pažnju treba obratiti na prenosu namirnica, na pravilno čuvanje hrane i na pravilno pripremanje hrane. Ne treba spremati jela sa sirovim jajima, sa sirovim belancetom ili žumancetom, jaja na oko koja nisu pečene i sa jedne i sa druge strane, supe sa sirovim jajima kao dodatkom, supe ili sosove sa nedovoljno kuvanim jajima, pudinge i slično sa jajima bez dovoljno kuvanja i jela od jaja koja nisu temeljito ispečena ili kuvana. Također treba držati kuhinju čistom i održavati ličnu higijenu. Šta možemo učiniti u prevenciji salmonele? Kuhinske površine čistite paprenima, neplatnenim krpama. Odvojite sirovo meso od ostalih namirnica u frižideru i koristite posebnu dasku za sečanje. Nikad ne servirajte kuvanu hranu u tanjiru u kom se nalazilo sirovo meso. Temeno kuvajte namirnice i propisno ih čuvajte u frižideru i dobro perite deterđentom sudove koji su bili u kontaktu sa sirovim namirnicama, piše na sajtu Zavoda za javno zdravlje Leskovac. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa službenicima Poreske policije u Leskovcu zaplenili su 5000 litara derivata nafte čija se vrednost procenjuje na oko 695.000 dinara.
Osumnjičeni se tereti da je početkom meseca oktobra bez ovlašćenja za trgovinu i prateće dokumentacije radi prodaje krajnjim kupcima nabavio 5000 litara nafte Eurodizel koju su pripadnici policije pronašli u kamionu kojim je on upravljao. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda protiv 47-godišnjeg muškarca iz Leskovca biće podneta krivična prijava nadležnom javnom tužiocu. Iz gradske kase danas je isplaćeno 4.380.000 dinara po osnovu jednokratne pomoći za 330 porodilja, čime lokalna samouprava nastavlja da redovno ispunjava svoju obavezu prema ovoj kategoriji žena. Takođe, danas je isplaćeno još i 4.460.000 dinara za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti sporta. Vozači u Srbiji od danas do 1. aprila moraju na svojim vozilima da imaju sve četiri zimske autogume ukoliko na kolovozu ima snega, leda ili poledice. Agencija za bezbednost saobraćaja i Automoto savez Srbije pozvali su građane da ne koriste letnje pneumatike u tom periodu ako žele da budu bezbedni u saobraćaju. Iako zimske gume nisu obavezne od 1. novembra do 1. aprila ako nema snega, leda ili poledice, stručnjaci upozoravaju da su performanse letnjih pneumatika neodgovarajuće po hladnom i vlažnom vremenu i da ih svakako treba zameniti. Kazne za korišćenje letnjih umjesto zimskih autoguma se kreću od 6.000 do 20.000 dinara, a za pravna lica od 100.000 do 800.000 dinara. U periodu od 1. novembra do 1. aprila neophodno je koristiti zimsku opremu, a pod njom se podrazumeva za putnička i laka teretna vozila da na sva četiri točka moraju biti zimski pneumatici sa minimalnom dubinom šara od 4 mm, kao i lanci za sneg, dok autobusi i teretna vozila moraju imati lopatu. Kada nema snega i leda, zimska oprema nije obavezna, ali agencija savjetuje korištenje zimskih autoguma pošto su mekše i bolje prijanjaju uz podlogu, pa imaju mnogo kraći zaustavni put prilikom kočenja. Lanci moraju da se koriste u tom periodu na mestima gde je postavljen saobraćajni znak da su obavezni, ali se mogu koristiti i van tih mesta ako ima snega na kolovozu. Takođe, od 1. novembra do 1. aprila vozači su van gradu obavezni da imaju u gepeku lance za sneg, dok u gradu ne moraju da ih imaju. U klubu za starije odrasle lica koji radi pri ustanovi za odrasle i starije Leskovac inoć je otvorena tradicionalna izložba slika posvećena Svetom Luki. Ove godine izloženo je 28 slika, 17 slikara iz naša kraja. Kako je kazao leskovački poznati slikar Vladimir Anđelović Mars, ova tradicija traje više od 10 godina, zahvaljujući ustanovi za odrasle i starije Leskovac. Novu izložbu ima raznih umetnika, ima akademskih slikara, magistra i slobodnih umetnika, samoukih slikara. Jedno veliko šarenilo i koje daje radost i daje jedan događaj vrlo prijetan i razbija čamotinu grada u ovim svim jesenjim danima. Uz put želeo bih da pokažem moje projekte na što sam se odlučio ove godine da slikam. Znači, projekt Doma sindikata, dozvolite mi. Ovo je park ispred Doma sindikata, da ne bi mnogo betona bilo, više vode i jezera. Projekat, drugi projekat, Mosko dečijeg vrtića, da deca prelaze iz dečijeg vrtića u park, da ne idu po ulici. I Vidikovac, koji naravno nikad neće biti izgrađen. Mada je grad izgubio dosta potencije, trebalo bi da gradi visoke tornje. Merdevine u nebo. Znači, to su ta tri projekta gde se borim za zeleninu i ekologiju. Ako to ne bude, onda će biti kataklizma i vidimo čovjeka koji je na udaru toplotnog talasa sav slomljen, a i grad je pola izlomljen. Znači, da se to ne bi dogodilo, treba ovo da se događa, zelenilo i tako nešto lepo. I svaka slika nosi neku poruku, veselu, moje nisu tako vesele, ali upozorao. Eto, ja bi s tim završio, da me, samo još jedna rečenica, imam jednu želju, a želja mi je da svi ljudi imaju želje da ozelene ovaj grad. Izložbu je otvorila Gordana Milenković. Svetlost koja izbija iz ovih slika i svetlost u vašim dušama, nadam se da će vam probuditi neke lepe emocije.
Htela sam da kažem da ovaj večerašnji praznik koji praznujemo jednom godišnje ima veze sa pozitivnim stvarima, sa pozitivnim idejama. To su sve mali ljudi velikog srca. Mi smo bili deca, bit ćemo i stari, to je neminovno, i ta povezanost starih i mladih, odnosno mladosti i starosti, može sa iskustvom, može doneti mnogo toga dobrog. Ovom aktivnošću zvanično je završeno obeležavanje meseca solidarnosti sa starima. Realizacija projekta oslikavanja gradske autobuske stanice pod nazivom I ti možeš da inspirišeš, koji je u okviru programa Mladi su zakon sprovela Donorska mreža Srbije, a finansiralo Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije sa 80.000 dinara, završen je danas predstavljanjem oslikanih portreta mladih uspešnih ljudi našeg kraja. U protekle dve nedelje učenici škole za tekstil i dizajn iz Leskovca su na spojno-betonskom delu ograde gradske autobuske stanice Leskovac vršili oslikavanje istaknutih mladih ličnosti koji potiču sa teritorije Jablaničkog okruga. Cilj ovog projekta je bio da se motivišu mladi da bi se pokrenuli i probudili, a to smo učinili tako što smo sproveli promocije programa Erasmus Plus po školama u Leskovcu i ovim oslikavanjem murala na autobuskoj stanici u Leskovcu. Murali su oslikani tako što smo izabrali ličnosti grada Leskovca, mlade ličnosti koji su uspeli nešto u životu, a samim tim i doprineli promociji grada Leskovca i koji će poslužiti kao pozitivan primjer mladim ljudima. U projektu su učestvovali mladi učenici Srednje škole za tekstil i dizajn, koji su tokom prethodnih desetak dana oslikavali autobusku stanicu sem ličnostima i linkovima na kojima mladi mogu da pronađu razne mogućnosti za sebe. Također su im se pridružili i učenici Srednje škole za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobar, koji su svojim delom upotpunili celu ovu priču. Ideja za nastavak projekta jeste i nastavak uređenja prostora između autobuske stanice i trafoa, gde ćemo, sem što smo očistili prostor, izravnali površinu, posadili deo cveća, zasaditi i ostatak. Pozivamo i druge institucije da nam se pridruže u oplemenjavanju ove površine, u osvetljavanju, u uređenju prostora, jer smo na samom početku projekta dobili puno sugestija građana, prvenstveno za podvožnjak. Završnom skupu prisustvovali su pojedine ličnosti čiji su portreti oslikavani. Također skupu je prisustvovala i profesorka Zorica Nešković, razredni starešina i mentor maturantima smera dizajn grafike škole za tekstil i dizajn, koji su vršili slikanje murala, i sami maturanti, kao i đaci škole za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobra iz Leskovca, koji su također dali svoj doprinos izradi murala. Vreme sutra, nakon vedrog i hladnog, ponegde maglovitog jutra sa slabim mrazom, tokom dana biće pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar, povremeno i pojačan. U toku večeri i noći vetar će biti u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura kretiće se od -2 do 6 stepena, a maksimalna dnevna od 15 do 19 stepeni. U četvrtak oblačno i osetno hladno sa kišom. Maksimalna temperatura od 8 na severozapadu do 16 stepeni na jugoistoku Srbije. Već u toku prepodneva u severozapadnima, posle podne i uveče i u ostalim predelima prestanak padavina, razvedravanje. U petak jutro veoma hladno i maglovito, ponegde i sa slabim mrazom, tokom dana biće pretežno sunčano i prohladno. Maksimalna temperatura biće od 8 do 12 stepeni. Očekuje se pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana, kada će kod većine hroničnih bolesnika tegobe biti u pojačanju. Asmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savjetuje naročita opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima i glavobolja.